Virusi su izrazito male infektivne čestice koje trebaju žive stanice kako bi se mogle umnožavati. Većina virusa veličine između 20 i 300 nanometara. Kako bismo ih proučavali, moramo ih najprije izdvojiti iz biološkog materijala. Tako ćemo, na primjer, virus SARS-CoV-2 izdvojiti iz uzorka brisa nosa pacijenta s COVID-om. U laboratorijskim uvjetima virus SARS-CoV-2 množit ćemo u epitelnim stanicama majmunskog podrijetla koje uzgajamo u hranjivom mediju. Prvi korak je uklanjanje ostataka ljudskog materijala i bakterija filtriranjem biološkog uzorka kroz filter veličine pora od 200 nanometara. S obzirom na to da pojedinačna virusna čestica virusa SARS-CoV-2 ima promjer oko 120 nanometara, virus će proći kroz pore, dok će ostaci ljudskih stanica i bakterija ostati na filteru. Pročišćen biološki materijal odnosimo u laboratorij biosigurnosne razine 3, takozvani BSL-3. Taj laboratorij je prilagođen sigurnom radu s opasnim uzročnicima bolesti koji se prenose zrakom, zahvaljujući sustavu usmjerenog i kontroliranog protoka zraka. Dodatnu sigurnost u radu pruža nam i odgovarajuća zaštitna oprema, maska koja filtrira virusne čestice, naočale, ogrtač, otporan na prodor virusa i zaštitne rukavice. Pročišćen biološki uzorak nanosimo na stanice koje se nalaze u hranjivom mediju, omogućavamo virusu da se umnožava u uvjetima koje mu najviše pogoduju. Sedamdeset dva sata kasnije skupit ćemo virusnu suspenziju i odrediti točan broj infektivnih virusnih čestica u našem uzorku razređivanjem od 10 do 100.000 puta i nanošenjem na stanice u hranjivom mediju pomiješanom s tragan gumom kako bi se spriječilo širenje virusa u tekućini. Inficirane stanice fiksirat ćemo formalinom kako bismo ih mogli sigurno iznijeti iz BSL-3 laboratorija i koristiti se daljnje analize. Dodavanjem boje kristalno ljubičasta vidjet ćemo praznine na mjestu gdje su se virusne čestice umnožavale i razorile stanice. Svaka praznina nastaje od jedne virusne čestice koja se umnožila, a tragakant guma je spriječila daljnje širenje na udaljene stanice. Kada prebrojimo praznine, možemo izračunati točan broj infektivnih virusnih čestica po mililitru uzorka. Kako bismo detektirali postotak stanica koje su zaražene virusom, obilježit ćemo ih protutijelima koja specifično prepoznaju viruse proteine. Budući da su proteini virusa koji nas zanima unutar stanice, na stanicama moramo probušiti rupe kroz koje će protutijela ući. Za tu svrhu koristimo deterđente poput Vina 20, Tritona X ili Saponina. Antitijela koja koristimo za prepoznavanje dijelova virusnih proteina obilježena su fluorescentnim bojama.
Kada se te boje pobude laserom odgovarajuće valne duljine, emitiraju svjetlost koju možemo detektirati, analizirati i vizualizirati pomoću protočnog citometra. Protočni citometar kojim raspolažemo u našoj klinici opremljen je s 4 lasera i 13 fluorescentnih detektora. Antitijelo kojim detektiramo naše virusne proteine obilježeno je bojom ATO-488. Antitijela su proizveli istraživači iz Centra za proteomiku Medicinskog fakulteta u Rijeci koji je nositelj projekta Centra izvrsnosti za virusnu imunologiju i cjepiva. Kako bismo bili sigurni da se radi baš o virusu SARS-CoV-2, izolirat ćemo ukupne molekule RNA iz uzorka i dodati specifične početnice koje će prepoznati samo RNA virusa SARS-CoV-2. To će nam omogućiti da virusnu RNA, ukoliko je ima, umnožimo toliko puta da signal možemo sa sigurnošću razlikovati od pozadinskog nespecifičnog signala. U tu svrhu koristimo metodu PCR reakcije u stvarnom vremenu.